Evropska unija će ukloniti Srbiju i Crnu Goru sa liste bezbednih zemalja iz kojih će biti dozvoljena putovanja koja nisu ključna, izjavili su danas u Briselu neimenovani zvaničnici Unije. Informacija još nije zvanično potvrđena, a navodi se da su zvaničnici tražili uklanjanje Srbije i Crne Gore sa liste zbog širenja epidemije koronavirusa. Uklanjanje Srbije i Crne Gore sa spiska predložila je sinoć kasno Nemačka, koja predsjedava EU, a predlog je podržalo nekoliko zemalja, uključujući Francusku, Španiju i Holandiju. Odluka bi trebalo danas da bude zvanično potvrđena na sastanku diplomata EU kasnije u toku dana. Kako se navodi, trenutni spisak je samo predlog i njegovih odredbi ne moraju da se pridržavaju sve zemlje Evropske unije. Zvaničnici tvrde da bi Srbiju i Crnu Goru trebalo ukloniti sa liste zbog širenja zaraze. Uvrštavanje Sjedinjenih Američkih Država na listu bezbednih zemalja nije se čak ni razmatralo s obzirom na nagli porast broja slučajeva zaraženosti virusom korona. Nakon uklanjanja Srbiji i Crne Gore na spisku će ostati 13 zemalja, i to Alžir, Australija, Kanada, Kina, Gruzija, Japan, Maroko, Novi Zeland, Ruanda, Južna Koreja, Tajland, Tunis i Urugvaj. Kada se radi o Kini koji se nalazi na listi, putovanja za kineske državljane zavisit će od toga da li će Peking dozvoliti državljanima zemlje EU da putuju u tu zemlju.